U Sremskim Karlovcima je održana sednica vanrednog štaba i usvojene su mere koje je preporučila vlada Republike Srbije. Nadamo se da će naši građani da poštuju te mere i koristim ovu priliku da apelujem na njih da vode računa o svom zdravlju, o sebima, da poštuju sve preporučene mere. Trenutno je 141 osoba zaražena u Sremskim Karlovcima. Ono što jeste za pohvalu jeste jedan... Dakle, došli do sporavanja širenja zaraze, dakle, više nemamo neki drastičan rast na svakodnevnom nivou, nego i dalje postoji taj rast, ali reč je svega o po nekoliko osoba koje se zaraze. Tako da se nadam u nekom periodu sprovođenja ovih mera, poštovanjem ovih mera, možemo da zaustavimo širenje zaraze, a potom i da krenemo u jedan, dakle, opadajući broj. Telefonski broj na koji mogu da se obrate ljudi koji se nalaze, ko reći naročito porodicima koje su sve zaraženi ili izolaciji, dakle za pomoć da neko ode da kupi namirnice u najbližu prodavnicu, da plati račune i slično. Za sada to uspešno funkcioniše, takođe apelo bih na sve građane da poštuju sve mere i sve preporuke kako bismo sprečili širenje zaraze i sačuvali, pre svega kako bi oni sačuvali svoje zdravlje. Od 1. decembra u Sremskim Karlovcima je otvoren i punkt hitne pomoći, a od petka 4. decembra je uveden i broj telefona na koji Karlovčani mogu da se obrate lekarima. Taj broj je 021-883-222. Jeste, dakle, u sklopu te neke borbe protiv pandemije, jedna od značajnih odluka i uspeha jeste otvaranje punkta hitne pomoći u Karlovcima. Za sada se građani javljaju, naročito u tim večernjim satima, i možda još nisu svesni da to postoje, pa danas smo uveli i telefonski broj. Poslednji podaci kažu da je u Karlovcima 141 osoba obolela, a primećeno je i da je smanjen broj širenja virusa. Više od 1500 intervencija ekipe hitne pomoći na teritoriji Sremskih Karlovaca imale su tokom protekle godine. Iz ovog mesta u novosadske noćne ambulante došlo je 500 pacijenata, a isto toliko intervencija zabeleženo je kod najmlađih Karlovčana. Ukupno 2500 slučajeva za godinu dana zahtevalo je da se što pre otvori ambulanta Zavoda za hitnu medicinsku pomoć u Sremskim Karlovcima. Počinje sa radom od danas. Potrebe su bile izuzetno velike, prosto rad zdravstvene ustanove u Karlovcima traje od 7 ujutru do 7 uveče i za sve ostale zdravstvene potrebe ljudi su, pogotovo ove hitnije, morali idu u Novi Sad. Otvaranje ovog punkta imat ćemo celodnevnu zdravstvenu zaštitu na jednom mestu, naročito ovim okolnostima izazvane pandemijom koronavirusa. Ambulanta će radnim danima raditi noću od 19 do 7 ujutru, a vikendom i praznicima 24 sata. Hitne slučajeve do sada je pokrivala urgentna ekipa iz Petrovaradina, koja će i dalje raditi za one pacijente koji su životno ugroženi. Lekari su obučeni da rade sa decom i odraslima. Za sada će raditi, znači, lekar i tehničar, znači smena će biti 12 sati. Oni će imaće jedno putničko vozilo, po potrebi mogu izaći i na teren kod onih pacijenata koji su teško pokretni ili nepokretni, naravno životno ugroženi, dalje ide urgentna ekipa. Trenutno smo u postupku uvođenja telefonskog broja direktnog, a naše sugrađane, eto molim da idu sve preko broja 194, koji će dalje obaveštavati ekipu koja se nalazi u Karlovcima. Naravno, zamišljeno je da pacijent dolazi ka ambulanti, znači ka nama. Opština Sremski Karlovci uložila je u opremanje ambulante 3 miliona dinara. Pokrajinska vlada i Zavod za hitnu medicinsku pomoć obezbedili su medicinsku opremu, aparate i ljudske resurse. Jedanaest najboljih budućih akademskih građana opštine Sremski Karlovci i ove godine nagrađuju i pomaže njihov trud stipendijama koje sada iznose 12.000 dinara. U zgradi opštine tim povodom potpisani su ugovori. Ja sam Milana Jović, fakultet opšta medicina u Novom Sadu. Ja sam Bojana Damjanović, ja sam također na medicinskom fakultetu opšta medicina. Ja sam Jelena Ilić, student stomatologije, četvrta godina. Pa jako sam zadovoljna ovom stipendijom, pa skuplja ću je najverovatnije potrošiti na neko putovanje ili na, ne znam,
Nisam još smislila, ali verovatno će biti neko putovanje. Pa puno nam znači zaista, zato što smo za to učili i zalagali se godinu dana. Isto kao moja drugarica, koleginica Mina, planiram da uplatim letovanje ako bude sve u redu sa ovom situacijom. Pa u suštini nije teško postići uspeh, najvažnija organizacija, kako se čovjek organizuje, može sve da stigne, naravno tu je učenje, a stipendija svakako da znači, to je neki podsticaj za dalji rad, da još više napredujemo, da naravno, kao što i moje koleginice kažu, da putujemo, da potrošimo to i kako smo zaslužila, nadam se i posle da se odužimo nekako opštini na kraju kad završimo naše studije. Kako za srednjoškolce, tako i za studente opština je i ove godine odlučila da poveća iznose stipendija koje će im isplaćivati u narednih 10 mjeseci. Dakle, danas smo uručili ukupno 11 ugovora za 11 najboljih studenata sa teritorije opštine Sremski Karlovci. Reč je ono što je izuzetno za pohvalu o velikom broju devojaka, mladih devojaka koje su se pokazali izuzetno na svojim studijama. Nadamo se da će sljedeće godine da i dečaci, odnosno mladići, da im se pridruži u tom visokom procentu i da se negdje izjednače. Ono što je meni izuzetno značajno je da smo uspjeli, uprkos ovim teškim okolnostima u kojima se svi nalazimo, vezano i za COVID i ekonomske posljedice koje su povezane sa time, da uvećamo stipendije u odnosu na prošlu godinu, tako da će sada umjesto 10.000 dinara iznositi 12.000 dinara. Isplaćivaće se počev od decembra mjeseca, dakle 10 mjeseci, jer sljedeće godine 2021. u toku jula i avgusta studenti nemaju mogućnosti da primaju stipendiju, odnosno tako je po pravilniku. Stipendije koje će primati stizaće na njihove tekuće račune i radi se o 11 studenata, 10 studentkinja i jedan student, maho medicinski FTN filozofski fakultet. Odjeljenje za društvene delatnosti opštine Sremski Karlovci konstatovalo je da je 11 studenata predalo prijave u roku i da su priložili neophodnu dokumentaciju. Svi studenti imaju najmanje 9,20 prosek i nisu obnavljali ni jednu godinu. Stanovi za izbjeglice koji su se izgradili u junu mjesecu ove godine, a grade se u okviru programa Regionalni stambeni program, stambeno zbrinjavanje izbjeglica u Sremskim Karlovcima, su dakle završeni, za njih je izdata upotrebna dozvola, urađeni su ugovori o zakupu i mi očekujemo da u toku decembra mjeseca naši svi stanari budući, da ih tako nazovem, budu u svojim stanovima, tako da se nadamo da će novu godinu dočekati posle toliko godina u svojim stanovima. Novosadsko pozorište sa trećom premijerom u ovoj sezoni je dokazalo da realno vrijeme i okolnosti ne mogu da nas spreče da mi stvaramo svet umjetničke provincijencije, kaže upravnik Novosadskog pozorišta Valentin Vencel povodom premijere predstave Paravani. Dakle, to je jedan pokušaj da u ovim krajnje nepovoljnim okolnostima mi ovdje u Novosadskom pozorištu dokažemo da se ipak može raditi i može se raditi na takav način da se mogu angažovati maksimalni kapaciteti pozorišta. Znači, umjetnički kapaciteti, organizacioni kapaciteti i financijski kapaciteti. U predstavi je angažovan čitav ansambl Novosadskog pozorišta, a kako je najavljeno predstavu Paravani, koja je rađena po tekstu Žana Ženea, režirao je Dino Mustafić iz Sarajeva. Velikom disciplinom, radeći kao svojevrsni klaster, samo od scene do kuće jeli, i nazad, uspjeli smo to da privedemo kraju. To je tekst koji otvara mnoga pitanja koja se sigurno reflektuju na kraj 20. vijeka, na početak 21. koji je krenuo ovako dramatično sa klimatskim promjenama, sa pandemijom, sa vjerskim fanatizmom, sa terorizmom, sa niz lokalnih ratova. Ovako, znači moramo se pridržavati onih svih propisanih mjera. To znači da je limitirani broj gledalca. U našem slučaju je to između 50 i 61 gledaoca u gledalištu. Naime, računamo ukupnu zauzetost pozornice i
i gledališta. Mnoštvo kostima, interesantna igra svetlima uz visoke umetničke domete i muziku koja je obiluje orijentalnim prizvukom očekuje gledalce u subotu 5. decembra od 13 sati u Novosadskom pozorištu.